Hvala Allahu, gospodaru svijetu. Neka je salavat i selam na posljednjeg vjerovjesnika Muhammeda, njegovu časnu porodicu i plemenite ashabe. Poštovana braćo, ovo je uvod hutbe koja nam je pristigla iz Uprave za vjerske poslove, a u povodu 32. godišnjice Dana armije Republike Bosne i Hercegovine. Znate da se svake godine 15. aprila obilježava Dan armije. I tim povodom pristigla je hutba. Pročitao sam, kratka, slatka, lijepa, pa ćemo ju pročitati. Poštovana braćo, uzvišeni Allah u plemenitoj knjizi kaže koliko je malih grupa pobijedilo velike grupe sa Allahovom dozvolom. Allah je sa strpljivim. Postoje događaj i datumi koji, kad god im se vratimo i prisjetimo ih se sa Allahovom pomoći, vrati nam snagu, ponos i dostojanstvo. U našoj domovini puno je takvih događaja, ali jedan se daleko i uvijek ističe u odnosu na ostale. Većina nas zna da Bosna i Hercegovina ima bogatu historiju, ali u toj bogatoj historiji ona nije upamtila vojsku kao onu koja se 1992. godine rodila iz naroda za narod. Armiju Republike Bosne i Hercegovine. Armija Republike Bosne i Hercegovine nastala je iz potrebe da se brani, a ne da napada i osvaja. Službeno, osnovana je 15. aprila 1992. godine od jedinica teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine i organiziran dobrovoljac. Armija je bila odgovorna velikosrpsku agresiju. Naš narod je doveden pred zid i tada je pružio otpor daleko nad moćnim neprijateljima. Hrabrost i inat i čast bili su jači od agresorovog teškog naoružanja. U tim presudnim momentima za našu zemlju strah nije postojao, nego samo velika želja i opredeljenje za slobodnu Bosnu i Hercegovinu, za sve i sa svim građanima. Uzvišeni Allah također u plemenitoj knjizi kaže, objavljujući ovaj Kur'an, mi tebi o najljepšim događajima kazujemo, iako prije njega nisi doista ništa znao. Velika želja da se očuva Bosna i Hercegovina, naša jedina domovina, bila je pokretač ljubavi, snage i odvažnosti. Ta velika želja kod mladića i djevojaka, starijih i djeci, nošena je čvrstom odlukom da za nju vidi umri. Ovo historijsko ukrivljenje zlatnim slovima treba biti uklesano u naša srca i pamćenje. Sa armijom Republike Bosne i Hercegovine, naša zemlja je po prvi put dobila svoju vojnu silu koja će braniti suverenitet i integritet Bosne i Hercegovine i sve njene građane. Mladim ljudima i budućim naraštajima u Bosni i Hercegovini to treba ponavljati i stalno i podsjećati na svijetli primjer iz naše ne tako daleke prošlosti o borbi za opstanak, za istinu i pravdu, a protiv fašizma. Pod zastavom sa zlatnim ljiljanima u borbi za opstanak tokom agresije na Bosnu i Hercegovini borili su se pripadnici svih bosansko-hercegovačkih naroda. I upravo su multietnički sastav jedinica jedno od glavnih obilježja armije Republike Bosne i Hercegovine. Nimalo lahak put prošla je armija Bosne i Hercegovine. Od slabo naoružanih momaka u patikama do neustrašivih boraca. O tim borcima trebamo pričati i stalno držati osvijetenu našu prošlost kao gradivo koje trebamo svi savladati, zapamtiti i znati prenijeti budućim naraštanjima. Od odbranbenih armija je prerasla u oslobodilačku vojnu silu i vraćala oduzete teritorije od agresora. Bosna i Hercegovina je trebala šutke pasti, nestati sa mapi svijeta, ali zahvaljujući uzvišenom Allahu,
a zatim herojima čistog i hrabrog srca, to se nije dogodilo. Koga Allah pomogne, dato mu je svako dobro. Opstankom Bosne i Hercegovine, armija Republike Bosne i Hercegovine izvojevala je svoju najveću pobjedu. Bila je to pobjeda, armija je ostavila trajan primjer hrabri vojski koja je sačuvala čast i dostojanstvo bosansko-hercegovačkog čovjeka. Zato budimo i mi bar toliko hrabri i mudri da iz naše slavne prošlosti izvlačimo pouke i snagu, čineći sve kako bismo uvijek bili na visini zadatka i budućnost ove zemlje učini još sigurniju i prosperitetniju. Budimo bar toliko svjesni koliko su nas zadužili svojom borbom, jer grijeh bi bio prešutiti ili, ne daj Bože, u zaborav ostaviti borbu u čijim plodovima mi danas uživamo. Imati svoju državu i slobodu neprocjenjivo je pravo. Do nas je koliko smo svjesni činjenica i svoje historije. Koliko se trudimo prenijeti na mlađe i buduće generacije. U tom nastojanju i borbi trebamo svi učestvovati, sjećajući se i ne zaboravljajući sve one koji su bili spremni životima braniti i odbraniti Bosnu i Hercegovinu i sve njene građane. Allahu gospodaru naš, pomozi nas da čuvamo i očuvamo našu rodnu grudu, a sve one koji su dali svoj doprinos za njenu nezavisnost i slobodu, nagradi svakim godinom. Amin. Odvojen napisao bataljonski imam Amar Efendija Ciklić. Tam Allah podari svakim najboljim se pravim putima.